Grad Zaječar dobitnik je nagrade Evropski gradovi i regioni budućnosti 2013-2014. koju dodeljuje britanski magazin. U kategoriji evropskih gradova iste veličine, Zaječar je po uslovima za poslovanje zauzeo 6. mesto, nezvanično je potvrđeno Best televiziji. Građevinska sezona na području grada i zaječarskih sela je u punom jeku, iako je januar. Zahvaljujući dobroj organizaciji gradske uprave i koordinaciji nadležnih službi, radovi se izvode u 18 sela. Interesovanje austrijskih investitora za ulaganje u Srbiju postoji, ali se čeka donošenje zakona o privatizaciji kako bi se otvorio taj proces, rekao je ministar privrede Saša Radulović. U Zaječaru sutra prepodne umereno oblačno vreme, popodne sunčano, najniža temperatura 2 stepena, najviša dnevna 10 stepeni. Dobroveče. Gledate rezime Best televizije. Ja sam Danijela Nedeljković. Grad Zaječar dobitnik je nagrade Evropski gradovi i regioni budućnosti 2013-2014. koju dodeljuje magazin FDI. U kategoriji evropskih gradova iste veličine, Zaječar je po uslovima za poslovanje zauzeo 6. mesto. Nezvanično je potvrđeno Best televiziji i radiju. Kriterijumi koji su korišćeni su ekonomski potencijali, ljudski resursi, troškovna isplativost, kvalitet života, infrastruktura i biznis klima. Od srpskih gradova na listi 500 evropskih gradova budućnosti su i Vranje, Zrenjanin, Sremska Mitrovica i Ruma. Nagrade će biti uručene u Kanu, a dobitnici priznanja moći će u svojim promotivnim aktivnostima godinu dana da koriste logo ove prestižne nagrade. Uprkos kalendaru, građevinska sezona na području grada i zaječarskih sela je u punom jeku. Zahvaljujući dobroj organizaciji gradske uprave i koordinaciji nadležnih službi, radovi se izvode u 18 sela. Danas su u Klenovcu rađeni propusti, a u Metrišu i Dubočanu prilazni poljski putevi. Pojedini meštani Dubočana dali su i svoj doprinos, tako da su aktivno učestvovali u izvođenju radova. Mada je polovina januara, snega nema i temperatura je niska, tako da građevinska operativa na području grada gotovo da nije ni imala zimsku pauzu. Uveliko se radi na području grada i u 18 seoskih mesnih zajednica. U Klenovcu se uređuje poljski put do glavne saobraćajnice koja spaja ovo selo i Metriš. U sklopu radova vrednih 200.000 dinara urađeni su propusti. Izvršili smo postavljanje cevi u širini od 5 metara i izvršili smo nasipanje da bi doveli do nivo asfalta, da bi što bolje mogli ovi seljaci takoveći koji rade tu njive da izilaze na glavni put. Rizlom će biti posipan put ka železničkoj stanici i popunjene udarne rupe u selu. U susednom selu Metrišu tamponira se poljski put i priprema za posipanje rizlom. Meštanima sela Metriša mnogo znači što smo s pomoć gradske uprave uspeli da posipamo ovaj put i mogućimo ljudima da što brže i što bolje stignu do svojih imanja. Isto tako, mnogi naši meštani u ovom delu imaju svoje pčelinjake, pa će sad moći čak i kolima da dolaze do njih. Pa zahvaljujemo se gradskoj upravi na tome i nadamo se da će u budućnosti nam pomoći i omogućiti da i druge poljske puteve osposobimo, tako da će ljudi mnogo brže i mnogo bolje dolaziti do svojih parcela. Meštani Dubočana ne sede skrštenih ruku. Pritekli su u pomoć građevinarima što znanjem i iskustvom, što snagom i mehanizacijom. Cilj im je zajednički da uslovi života u selu budu što bolji. Svi smo došli našim traktorima, mašinama, bagerom, kompletnom mehanizacijom. Šta ste vi uložili? Moj bager. A ovi ljudi su uložili svoje traktore, radnu snagu. Mi smo se ovdje organizovali, svi koji graviciramo ovim putem, koji imamo i manje, koji imamo pojate, tako da smo se ovdje svi to organizovali da bi popunili te rupe tu. Što nam je otežano da idemo s traktorima putem. Evo, ovo je drugi put od kad gradska uprava daje nama pomoć ovdje i ovo veoma je bitno za selo i za građane ovog sela. Zbog čega je bitno? Pa bitno je zbog poljoprivrednih ovih radova. Traktori imaju problema ovdje, znači to je strašno, leti i tako.
Dalje šta je u planu da se radi u selu? Pa imamo tu plan oko domova da se radi, ima, dosta toga imamo planove i radimo na tome. Zahvalili se predsjedniku Skupštine što imamo podršku od njega i gradske uprave cele. U Direkciji za izgradnju grada zadovoljni su što im vremenski uslovi, uprkos kalendaru, idu na ruku, tako da ne moraju da čekaju proleće kako bi izveli planirane radove u selima. Radimo kao da je građevinska sezona u jeku. Kao što ste i videli od jutros, rade se prepusti u Klenovcu, rade se seoski, posipanje rizom seoskih puteva u Metrižu, kao i ovde u Dubočanu, gde smo potrošili, to jest potrošit ćemo oko 200 metara kubnih rizle na dužini puta od nekih 500 metara. Vrednost radova je oko 400.000 bez PDV-a. Osim u ovim selima, putevi se uređuju u Brusniku, Gradskovu, Tabakovcu, Trnavcu, Malo Jasikovi, Nikoličevu, Selačkoj, Vražogrncu, Vratarnici, Planinici, Gamzigradskoj banji, Gamzigradu i u trećoj gradskoj mesnoj zajednici. U Trnavcu se rade igrališta, u Gamzigradu plato ispred Doma kulture, u Šljivaru igralište, a u Lubnici sanacija klizišta. Zahvaljujući angažovanju i dobroj organizaciji nove gradske vlasti, prethodnih meseci rešeni su mnogi infrastrukturni problemi meštana zaječarskih sela, a radovi se nastavljaju. Gradska izborna komisija Zaječar je na današnjoj sednici propisala obrasce za podnošenje predloga kandidata za izbore članova Saveta mesnih zajednica. Obrasci se mogu preuzeti u informativno-uslužnom centru Gradske uprave Zaječar od danas, svakog radnog dana, od 8 do 16 sati. Ili preuzeti sa sajta Grada Zaječara www.zaječar.info. Predlagači svoje predloge za članove Saveta mesnih zajednica mogu dostaviti Gradskoj izbornoj komisiji najkasnije 15 dana pre održavanja izbora, odnosno do 31. januara do 24 sata. Predlozi se mogu podnositi svakog radnog dana od 8 do 16 sati. Ministar privrede Saša Radulović je rekao da postoji interesovanje austrijskih investitora za ulaganje u Srbiju, ali da se čeka donošenje zakona o privatizaciji kako bi se otvorio taj proces. Radulović, koji je juče učestvovao u glavnom panelu konferencije Euromania, danas razgovarao sa austrijskim privrednicima u okviru prijema koji je organizovala Privredna komora Austrije, rekao je u izjavi Tanjugu da postoji veliko interesovanje Austrijanaca, koji su među najvećim investitorima u Srbiji u poslednjih 10 godina. Hteli su da čuju o reformama koje se sprovode u Srbiji, izmenama, a posebno su zainteresovani za izmene zakona o radu, o planiranju i izgradnji, kao i za čitavim procesom privatizacije koji treba da krene usvajanjem zakona u januaru mesecu, objasnio je Radulović. On je dodao da su to sve pozitivni signali i ocenio da su pristupni pregovori sa Evropskom unijom znak svim investitorima da Srbija je dobro mesto za investitore. Bilo je dosta razgovora, međutim, svi čekamo da se donese zakon o privatizaciji kako bi se otvorio proces i kako bi uradili finansijsko restrukturiranje i onda krenuli u prodaju preduzeća i privlačenje investitora. Ja stalno ponavljam, ponovit ću još jednom, zadatak rada sa investitorima je na menadžmentu preduzeća. Zadatak poslovnih planova i ozdravljenje je na menadžmentu preduzeća. Ministarstvo stvara pravni okvir da se to desi na uređen i dobar način, kako bi sačuvali što više radnih mesta i na kraju došli do privrednog rasta, rasta tih preduzeća i do novih radnih mesta. Tako da još uvek smo u fazama razgovora o tome kako će teći proces privatizacije, ali interesa naravno ima dosta. Ministarka energetike Zorana Mihajlović dala je EPS-u 7 dana da utvrdi zašto su građani dobili uvećane decembarske račune za struju. Zbog uvećanih računa, ovih dana u većini distribucija ponovo su velike gužve, jer građani traže različite objašnjenja u vezi sa potrošnjom. Direktor EPS-a Aleksandar Obradović poručuje da će se ispitati gde je nastao problem i tvrdi da je Srbija poslednjeg meseca prošle godine zaista potrošila 21% struje više nego prethodnog meseca.
Stanje javnog reda i mira u protekloj godini u opštini Boljevac je povoljno, ocenjuju u policiji. U 2013. godini bilo je 33 prekršaja, što je za 3 manje nego u prethodnoj godini. Evidentirano je 13 prekršaja koje se odnose na zlostavljanje, izazivanje i učestvovanje u tuči, kao i nasilje u porodici. U 2013. godini nije bilo narušavanja javnog reda u većem obimu, kažu u policijskoj stanici u Boljevcu. Ukoliko iz nekog razloga morate da promenite mesto prebivališta, procedura je jednostavna, kažu u odseku za upravne poslove policijske uprave u Zaječaru. U prethodnoj godini je u Zaječaru podneto 2150 zahteva, dok je na području Zaječarskog okruga podneto za 1000 više. Lice koje želi da promeni mesto prebivališta mora da ima važeću ličnu kartu, bilo da je biometrijska, sa ili bez čipa, ili lična karta na starom obrascu koja važi do kraja 2016. godine. Prema rečima Slađane Stanković, samostalnog policijskog inspektora u policijskoj upravi u Zaječaru, u prethodnoj godini je u Zaječaru podneto 2150 zahteva za promenu prebivališta, dok je na području okruga podneto za 1000 više. Prilikom prijave prebivališta mora da vlasnik stana na čijoj adresi se lice prijavljuje mora da bude prisutan, da donese dokaz o vlasništvu nekretnine na koje se lice prijavljuje. Potrebna je taksa u iznosu od 280 dinara i imaoc nekretnine da bude lično prisutan, naravno sa važećom ličnom kartom. Prednost prilikom same prijave prebivališta je sa ličnom kartom koja je biometrijska ali sa čipom, zato što stranka nije u obavezi da vadi novu ličnu kartu, već se to putem sistema prebivalište menja. Stranka koja poseduje ličnu kartu biometrijsku ali bez čipa, adresa i prebivalište je napisano na samoj ličnoj karti, tako da se to ne vrši promjena putem sistema, već stranka mora da vadi novu ličnu kartu. U odseku za upravne poslove naglašavaju da ako lice koje želi da promeni mesto prebivališta, a ima ličnu kartu na starom obrascu, ne treba da vadi novu, već se u postojećoj upisuje promena adrese. U odnosu na stari zakon, prednost novog zakona prilikom prijave, odnosno odjave mesta prebivališta ili odjave adrese i prijave u mestu prebivališta je u tome što stranka više ne mora da ide da se odjavljuje u mestu sadašnjeg prebivališta, recimo da bi se prijavila i došla u grad u koji želi da se prijavi. To se sve završava na jednom mestu gde stranka ima novu adresu prebivališta. Za maloletna lica roditelji su u obavezi da podnesu zahtev za promenu mesta prebivališta. Promena se vrši odmah nakon podnošenja zahteva na šalteru za izdavanje ličnih karata, prijave i odjave prebivališta u policijskoj upravi. Ako do kraja rezimea ostanete sa nama, saznaćete. Profesorka rumunskog u Zaječarskoj medicinskoj školi kaže da će đaci do kraja školske godine raditi po skraćenim programima, a da je kompletan didaktički i drugi materijal u pripremi. Najbolji zaječarski fudbaleri i rukometaši zimsku pauzu koriste kako bi se što bolje pripremili za nastavak prvenstva. Oko 700 prijava korupcije u zdravstvu stiglo je u proteklih pola godine na SMS servis koji je za tu namenu organizovalo Udruženje građana Srbije u pokretu. Jedna trećina prijava, kaže dr. Predrag Stojičić, član udruženja, odnosi se na zapošljavanje u zdravstvu. U našem zdravstvu ima puno problema, ali nije sve korupcija. To je pokazao i SMS servis. 50% se odnosi na ostale probleme. Od onih koji se odnose na korupciju, 50% je primanje i davanje mita, a oko 30% je vezano za zapošljavanje zdravstvenih radnika, rekao je Stojičić za RTS. Udruženje Srbije u pokretu, čiji je SMS servis počeo da radi polovinom juna, podnelo je 30 krivičnih prijava koje su uglavnom bile anonimne. Korupciju u zdravstvu SMS porukom može da se prijavi na broj telefona 061-24-444-24. U Boljevcu će sutra biti organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Prva ovogodišnja akcija biće održana u Velikoj sali Crvenog krsta od 9 do 16 sati. Institut za transfuziju Srbije i opštinski Crveni krst poziva građane da se odazovu u što većem broju zbog deficita svih krvnih grupa.
Sledi tema iz obrazovanja. U ponedeljak se nastavlja školska godina za sve đake, pa će se u drugom polugođu nastaviti časovi rumunskog jezika. U medicinskoj školi u Zaječaru postoje dve oformljene grupe za ovaj jezik. Profesorka rumunskog sa elementima nacionalne kulture, Dejana Šolkolović, kaže da će đaci do kraja školske godine raditi po skraćenim programima čitanja, pisanja i konverzacije, a da je kompletan didaktički i drugi materijal u pripremi. Imendan, la, Đake medicinske škole u Zaječaru zatekli smo na poslednjem času rumunskog jezika u ovom polugodištu. Učenici kažu da znaju da je to najrasprostranjeniji jezik iz grane istočnoromanskih jezika i da ima status službenog u Rumuniji, gde neki od maturanata žele i da studiraju. Zanimljiv mi je veoma, pošto se razlikuje dosta od našeg, pa mi je zato zanimljivo bilo. Zato se prijavila. Zato što mislim da ću u fakulteti da upišem u Rumuniju, pa sam onda htjela da naučim od sada, ranije. Ja sam se odlučila da se prijavim na časove rumunskog jezika zbog toga što od malena učim jezike. Učila sam i francuski i rumunski je veoma sličan francuskom, pa sam se zato i odlučila, a možda upišem i fakultet u Rumuniji. Gramatika toliko nije teška, samo se razlika je dosta od naše, a i od druge. Nastavni plan i program, kao i udžbenik, za ovaj fakultativni predmet ne postoji, ali su zato profesori rumunskog jezika pohađali seminare u organizaciji Nacionalnog prosvetnog saveta koji su im dosta pomogli da organizuju nastavu. Sve ovo je novo. Za bilo koji od nas početak od ministarstva i završetak kod dece koji nisu počeli od 1. septembra, kako bi bilo normalno, nego od 5. novembra. I onda mi smo izgubili faktički 2 meseca rada koji smo trebali da nadoknadimo, a sve je novo, i slovo, i rečnik. Da ne pričamo za gramatiku. Gramatiku pomalo će da zavladimo. Naročito za završnu godinu koja deca uglavnom se pripremaju za fakultet i trebaju da postignu više i više da mogu da idu tamo da kažu učili smo rumunski i znamo rumunski. Do sredine juna 415 zainteresovanih osnovaca i 434 srednjoškolca iz Zaječara, ali i Bora i Negotina fakultativno će u svojim školama učiti osnove rumunskog jezika sa elementima nacionalne kulture. Na kraju ovog projekta, koji je Nacionalni savjet rumunske nacionalne manjine pokrenuo u saradnji sa Ministarstvom prosvete Srbije, osnovce očekuje i evaluacija, odnosno provera naučenog. A u rezimeu i minuti za poljoprivredu. Ratari koji su zasijali površine poljoprivrednim kulturama nisu se nadali ovako nepovoljnim vremenskim uslovima bez padovina. Da bi njihovi usevi odoleli sušnom periodu i dali kvalitetan rod, potrebna je određena količina vlage. Stručnjaci svojim savetima pomažu ratarima da se posljedice kolebanja temperature po useve ublaže. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova, kada je količina padavina nedovoljna, ozime vrste u našem podneblju nisu u najboljem stanju. Oranice koje su navodnjavane imaju bolje uslove za napredovanje kultura. Stručnjaci se ipak nadaju da će pšenica, ukoliko dođe do padavina, uspeti da dostigne očekivani prinos. Zbog sušnih perioda se čak i optimalni rokovi za setvu pomeraju, a prihranjivanje i tretiranje u martu ublažit će posledice loših vremenskih uslova. Kad je reč o pšenici, nalazi se u fazi od nekoliko listova pa do faze intenzivnog bokorenja, kao što recimo možemo da vidimo na ovoj njivi. Kažem, usevi nisu tako loši, međutim problem je to što je vlaga trenutno limitirajući, ograničavajući faktor. Znači u oraničnom sloju od 0 do 30 cm zalihe vlage su već na granici na granici podnošljivosti. Znači, neophodan je pre svega sneg, ukoliko bi došlo do snežnih padavina, to bi svakako bilo dobro, ali može i svakako je dobro i kiša. Sneg bi bio bolji zato što bi on bio ujedno i pokrivač od izmrzavanja. Ali čak i u temperaturi do minus 15, bez snežnog pokrivača, znači u uslovima golomrazice, pšenica može da izdrži bez ikakvih oštećenja, znači i tu temperaturu do minus 15. Ječam je nešto osjetljiviji, minus 10, 12, 13 stepeni,
ali ne bi bilo nikakvih oštećenja ukoliko ne bude to jedan duži vremenski period i ne dođe do izmrzavanja čvora bokorenja. S druge strane, kada je reč o prihrani, još uvijek je rano, evo sada je sredina januara, neka optimalna prihrana počinje tek za mjesec dana, znači 10. i 15. februar. Pre svega, znači, mogu ljudi da koriste ureju, a kasnije u drugoj prihrani, kad počne vlatanje i krečni amonijum nitrat ili poznati kao kan. Kiša ili sneg dobro bi došli ozimim usevima jer je vlaga više nego potrebna za dalji rast kulture. Ovih dana je magla u jutarnjim i večernjim časovima pružila preko potrebnu vlagu, kažu stručnjaci. Najbolji zajčarski fudbaleri i rukometaši zimsku pauzu koriste kako bi se što bolje pripremili za nastavak prvenstva. Ambicije i fudbalskog kluba Timok i rukometnog kluba Mladost su plasman u viši rang takmičenja. Obe ekipe rukometnog kluba Mladost Zaječar, muška i ženska, počele su pripreme za prolećnu sezonu. Sekretar kluba Ivana Stanković kaže da od financija zavisi da li će tokom priprema biti odigrane i prijateljske utakmice. Kao jesenji prvaci svojih grupa druge lige Srbije, oba tima imaju obavezu više da u nastavku prvenstva opravdaju epitet favorita i izbore plasman u viši rang takmičenja. Ambicije kluba su da se i muška i ženska selekcija od jeseni takmiče u prvoj ligi Srbije. Pored seniorskih ekipa nisu zanemarene ni mlađe kategorije. Dečaci rođeni 1996. godine igraju kvalifikacije za prvenstvo Srbije. Fudbaleri zaječarskog Timoka počeli su pripreme za drugi deo prvenstva. Do 28. januara treniraće na gradskom stadionu na Kraljevici, a potom putuju Antaliju, izjavio je za Best televiziju i radio generalni sekretar kluba Dragan Paunović. Boravak u poznatom turskom letovalištu bit će iskorišćen za uigravanje tima i prijateljske utakmice. Formiran je kvalitetan stručni štab koji predvodi legendarni jas Partizana Nebojša Vučićević. U radu će mu pomagati pomoćni trener Dejan Dimić i trener golmana Miloš Petković. Prelazni rok počinje 20. januara. A zbog toplog vremena i manje snega, ski centar na Staroj planini radi i smanjenim kapacitetom. Snega visine 15 do 25 cm ima samo na stazama na Jabučkom ravništu. U javnom preduzeću Skijališta Srbije bore se i sa toplim vremenom, ali i sa kišom, očekujući da se bar temperatura spusti ispod nule, jer samo u takvim uslovima može da se pravi održava veštački sneg. Iz ovog preduzeća najavljuju promotivne nedelje sa popustima koje će biti organizovane do kraja ovog meseca u februaru i martu. A da vidimo i čujemo kako nas vreme očekuje sutra. U četvrtak na Balkanu umereno oblačno. Samo u istočnim i južnim predelima oblačno, ponegde sa kišom, a kasnije posle podne prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Maksimalna temperatura u većem delu poluostrava od 7 do 14 stepeni. U Srbiji posle podne oblačno, povremeno sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom. Duvać je slab do umeren u Košarskom području, umeren do jak jugoistočni vetar, krajem dana u slabljenju i skretanju na severozapadni. Maksimalna temperatura od 7 do 13 stepeni, na istoku od 1 do 3 stepena. U Zaječaru četvrtak prepodne umereno oblačno, popodne sunčano. Duvać je slab zapadni vetar, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 10 stepeni. Očekuju se nešto povoljnije biometeorološke prilike za većinu hroničnih bolesnika. U prepodnevnim satima opre se i dalje savjetuje osobama sa bronhijalnom astmom. Od meteoropatskih reakcija se mogu javiti glavobolja i poremećaj sna. I na kraju još jednom vas podsjećamo na najvažnije vesti. Grad Zaječar, dobitnik je nagrade Evropski gradovi i regioni budućnosti 2013-2014, koju dodeljuje britanski magazin. U kategoriji evropskih gradova iste veličine, Zaječar je po uslovima za poslovanje zauzeo 6. mesto, nezvanično je potvrđeno Best televiziji. Građevinska sezona na području grada i zaječarskih sela je u punom jeku, iako je januar. Zahvaljujući dobroj organizaciji gradske uprave i koordinaciji nadležnih službi, radovi se izvode u 18 sela.
Interesovanje austrijskih investitora za ulaganje u Srbiju postoji, ali se čeka donošenje zakona o privatizaciji kako bi se otvorio taj proces, rekao je ministar privrede Saša Radulović. Gledali ste Rezime Best televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.